Sam op over age i vaos i diskvalifikacije. Isplivali novi detalji suđenja Vladimira Tomovića i televizije Pink. Vladimir Tomović je prošle sezone diskvalifikovan iz zadruge nakon štrajka glađu. Sada je Marko Đedović komentarisao njegovu diskvalifikaciju, ali i tok suđenja sa Pink televizijom, sa Mensurom i Darpašićem, te pomenuo da je Vladimir uložio žalbu na tužbu Pinka, ali da je navodno oborena na sudu. Đedović je pričao kako je Tomović nasrnuo na njega, te da je dobio kaznu, ali da on nije mogao da se pomiri sa tim, te je štrajkovao glađu, da se navodno samopovređivao i da je onda diskvalifikovan. Stiglo je pismo da je samopovređivanje zabranjeno, a nije hteo da se pomiri sa kaznom, rekao je Marko. 50.000 dinara, upitao je Ajdarpašić. Evra, dodao je Đedović. Još na sudu, on se žalio i oni opet na žalbu tužbu, dodao je Đedović, a Mensur je vrisnuo, znači totalno gašenje, rekao je Ajdarpašić. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.